Informacija koju smo dobili iz Ministarstva finansija od ministra Vujovića da je grad Šabac jedan od tri najzaduženija grada u Srbiji. Pričamo o najzaduženijima u smislu budžeta, odnosno deficita u budžetu, u ovom slučaju za Šabac 235 miliona dinara. To samo pokazuje sliku u kojoj lokalna vlast jednostavno ne može da upravlja ovim gradom, imajući u vidu da su sva javna preduzeća u minusu, da nema ni jedne ozbiljne kapitalne investicije, odnosno da nema investicije koja će zaposliti građane i unazad 15 godina samo su ljudi ostajali bez posla i nije bilo novih radnih mesta i kao posledica toga slabo punjenje budžeta i minus od 235 miliona dinara u samom periodu od januara do juna 2015. godine.